Ну, значит, че. Slavi Petković, ona povratna lopta za Vlašića, Vlašić, prečka, gol Vlašića, sad će to ići Jane Vlašić, tu koji zanine. Jane loptu, bum bum, prečka, gol, nema šta. Vrlo moćno, vrlo jako, precizno i da ne kažem što drugo, sigurno kako je štirao. Evo i tu da sad se stanice, ništa tu nije mogao da mi regla. Vlašić snažno, prečka, gol, krasno.